Allahu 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 Allah Allahu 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 Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma 'allimna ma yanfa'una wa anfa'na bima 'allamtana wa zidna 'ilman ya rabbil alamin. Sva slava i hvala pripadaju samo Allahu Jalla wa'ala, neka je slava i hvala uzvišenom Allahu onolika kolika je njegova veličina i koliko samo njemu subhanahu wa ta'ala dolikuje. Neka je salavat i salam na Allahov poslanika i miljenika Muhammeda, Mustafu sallallahu alaihi wa sallam, na njegovu časnu porodicu, sve njegove drugove ashabe i sve one koji ga slijede dosljedno do sudnjega dana. Koji su bili prisutni na prvom predavanju, bilo je riječi o ustrajnosti na Allahovom putu. Kako ustrajati na Allahovom putu i koliko je to bitno. I to je posebna Allahova dželle vala blagodat za nas, od njega. Pa i trebamo tražiti, moliti Allaha subhanahu wa ta'ala da nas uputi i sačuva na uputi. Allahov poslanik alihi salatu sam najbolje Allahovo stvorenje, najpokorniji Allahov rob, tražio je postojanosti. Mi smo preči. Postojanost na pravom putu, postojanost srca na čistom tevhidu. Dakle, to tražimo od Allaha. U Allahove dželle vala knjizi, Kur'an i Kerimu, čitajte od početka do kraja. Nakon Allaha, šta je to što ponajviše čovjeka učvršćuje na pravom putu? Šta je to što čovjeku ponajviše pomaže da ostane u vjeri i da ostane na pravom putu? Čitajući Allahu dželle vala knjigu, nakon Allaha subhanahu wa ta'ala, obraćanje njemu ponisno, skrušeno, traženje od njega, nakon toga, naći ćemo da Allah subhanahu wa ta'ala na nekoliko mjesta spominje džemat. Spominje džemat. Spominje dobro društvo. Da se družimo s onima koji slave i veličaju Allaha dželle vala. Da budemo zajedno s njima, u njihovoj blizini. Da se maltene ne odvajamo od njih. Ovo Allah dželle vala je naredio, preporučio poslaniku Muhammedu sallallahu alaihi wa sallam. Mi smo preči. Sura Al-Kahf, poznata vam je o čemu govori. I poznata vam je po čemu je dobila naziv. Pećina. Početak sure, nekih 20 ajeta govori o momcima, mladićima, vjernicima, koji su, da bi sačuvali svoju vjeru, na kraju sklonili se u pećinu. Allah subhanahu wa ta'ala spominje da se to desilo na kraju. Šta je bilo prije toga? Prije toga bili su vjernici. Kako su sačuvali vjeru prije toga? Prije nego li su se sklonili u pećinu. Vjerovali su. Nosili se sa iskušenjima, nedaćama. Na kraju, kada su vidjeli da nema drugog načina, nema drugog puta da sačuvaju svoju vjeru, povukli su se u pećinu. Bili su jedni uz druge. Družili su se zajedno. Kada bi neko od njih posustao, drugi bi ga uzeo za ruku. Jedan od njih na stramputicu skrenuo, drugi mu ukazao na pravi put. Savjetovali jedan drugoga, potpomagali jedan drugoga, borili se jedan za drugoga, živjeli jedan za drugoga. To ih je sačuvalo. Odma, nakon kazivanja o njima, nakon što Allah dželle vala završava kazivanje o njima, čitamo suru Al-Kahf, 27. i 28. ajet upućuje svome poslaniku Muhammedu sallallahu alaihi wa sallam. Pa kaže u 27. وَتْلُ مَا أُوحِيَ إِلَيْكَ مِنْ كِتَابِ رَبِّكَ لَا مُبَدِّلَ لِكَلِمَاتِهِ وَلَنْ تَجِدَ مِنْ دُونِهِ مُلْتَحَدًا.
čitaj ono što ti se objavljuje u knjizi tvoga gospodara, čitaj ovim kazivanjima, slušaj, sada smo ti govorili o mladićima, kakvi su bili, na šta su sve nailazili, kako su sačuvali svoju vjeru i na kraju. Čitaj ono što se objavljuje u knjizi tvoga gospodara, nećeš naći izmjene u riječima tvoga gospodara, iskušenja se ponavljaju, samo u drugom vremenu. Evo, čuli smo na jaci, kada je Musa alihi salatu wasalam došao sa ajetima, sa istinom Faraonu i Karunu i Hamanu, rekli su sahir, lažljivac, varalica. Kad je došao sa istinom, sa jasnim dokazima, sa mođizama, rekli su ubijajte djecu onih koji su povjerovali u njega i življavajte se nad njihovim ženama. Kaže Faraon, izlazi pred narod, neće on sam, hoće prvo da zadobije poleđinu, da osigura sebi. Pa kaže, pustite me da ubijem Musa, bojim se da će vam promijeniti vjeru vaših očeva, djedova, ili da će sijati nered po zemlji. Isto govori se u svakom vremenu, samo su druge uloge. Pa kaže Allah subhanahu wa ta'ala, وَلَنْ تَجِدَ مِنْ دُونِهِ مُلْتَحَدَ, i nećeš mimo Allaha جَلَّ وَلَا nikoga naći za utočište. Dakle, ono prvo o čemu smo govorili u prvom predavanju. Čitaj šta ti se objavljuje u knjizi, nećeš naći izmjene i nećeš naći utočišta, pribježišta nikod koga drugog do kod Allaha. Zatim nakon toga kaže وَصْبِرْ نَفْسَكَ مَعَ الَّذِينَ يَدْعُونَ رَبَّهُمْ بِالْغَدَاتِ وَالْعَشِي يُرِيدُونَ وَجْهَ, i strpi svoju dušu uz one koji jutrom i večeri spominju svoga gospodara. Budi uz vjernike koji jutrom i večeri spominju svoga gospodara i želje da zadobiju njegovo zadovoljstvo. Čak kaže وَلَا تَعْدُ عَيْنَاكَ عَنْهُمْ, ne skidaj svoje oči s njih. Ne odvajaj se, ne skidaj svoje oči s njih iz želje da zadobiješ ovaj prolazni dunjal. Poslaniku alejhi salatu vesselam kaže, mi smo preči. I upravo ovako je postupao Allahov poslanik alejhi salatu vesselam. Zar nije u Mekki na početku Islama i određeno vrijeme, zar se nisu skupljali u kući Erkama ibn Erkama? Allahov poslanik alejhi salatu vesselam učio im Kur'an, komentarisao, pojašnjavao, govorio o namazu, govorio o proživljenju, o sudnjem danu, o džennetu, o džehennemu. Mi smo preči toga. Ashabi, zar mislimo da smo mi bolje imana od ashaba? Da se ne trebamo okupljati, da se ne trebamo sastajati. Evo, možda ne možemo se u dva mjeseca skupiti. Oni, svaki dan. Poznat vam je, ne znam da li sam kod vas komentarisao, ako nisam, nije što sam ja, ali vratite se, ima predavanje na YouTube o Hidžri, gdje komentarišem hadis iz Buharije, hadis Ajše radijallahu ta'ala anha kod imama Buharije pod brojem 3905. Ajša govori o hidžri svoga babe u Abesinju, zatim u Medinu. Prethodno Abesinu je bilo preporučeno, ko hoće neka ide, ko neće, ko može da trpi neka ostane, ali u Medinu je bilo naređeno, nije niko mogao da ostane. Pa je Ebu Bekr pokušavao nekoliko puta da ide za Abesinu, a Ebu Bekr je bio Ebu Bekr. Šta je značio za Meku Ebu Bekr, za poziv u Meki, za širenje vjere? Kaže Ajša, nije prošao dan dok smo bili u Meki, dok smo živjeli u Meki, od kako je poslanik Muhammed alejhi salam postao poslanik, nije prošao dan, a da nam nije došao dva puta, svaki dan, ujutro i navečer. Nije došao ovako da ispija kahve i čajeve sa Ebu Bekrom, došao da se savjetuje. Nije imao potrebe, rekli bismo. Bio je poslanik, podržan od Allaha, Melek Džibril uz njega, Melek Brda, Mikail, svi s njim. Nije imao potrebe da se savjetuje, ali da poduči nas. Svaki dan, ujutro i navečer, ujutro i navečer dolazio. Mi ne možemo u dva mjeseca. Mi i ovo što imamo hoćemo da razvalimo. Da se ne sastavimo ni u dva mjeseca. Zato nećemo naći zasigurno da nešto vjernika učvršćuje u Allahove vjeri nakon Allaha, to dobro društvo. Zato trebamo se truditi što je god moguće više. Allah najbolje zna, kada bismo uzeli knjigu
Kur'an i Kerim od početka do kraja, koliko samo ajeta govori o zajednici, o džematu, o životu i radu u džematu. Koliko je vrijedno, koliko je pogubno. Čime profitiraju oni koji žive u zajednici, u džematu, i šta gube oni koji se odvoje. Hadis je Allahov poslanika alejhi salatu vesselam pogotovo. Rekli smo na početku, kako budemo radili, tako ćemo sutra biti nagrađeni na ahiretu. Što posijemo, to ćemo sutra i požnjeti. Treba da budemo u Allahove vjeri. Trebamo, prihvatili smo vjeru na emanet, ako Bog da sutra ću malo govoriti o emanetu. Ovu vjeru smo uzeli od Allaha dželle vala na emanet, našega gospodara smo prihvatili, Allaha smo prihvatili za gospodara, jel tako? Kod nas u narodu, kada pričaš o nečemu što je bilo davno, narod šta kaže? Kaže, od kalu bela. Ha? Narod kaže, od kalu bela. I to narod zna. Allah dželle vala spominje u knjizi, u Kur'ani Kerimu, kada je, Allah kaže u Kur'anu, وَمَنْ أَصْدَقُ مِنَ اللَّهِ قِيلَ. Ali ima li neko da istinitije govori od Allaha? Ne. Allah kaže u Kur'anu da je sve nas izveo iz kičme Adema. I da je od svih nas uzeo ugovor. أَلَسْتُ بِرَبِّكُمْ. Zar nisam ja vaš gospodar? Pa su sve duše rekle, قَالُوا بَلَا. Jesi. Šehidna, kaže Jalla Vala, po jednom načinu učenja Kur'ana. Šehidna, mi smo svjedoci tome. En taqulu yawm al-qiyamati inna kunna an hada ghafilin. Da ne biste rekli na sudnjem danu, mi nismo ništa znali o ovome. Mi smo preuzeli vjeru na emanet. Kao što na dunjalku preuzimamo emanet, a šta znači emanet? Da nešto preuzmeš i čuvaš i vratiš onako kako si preuzeo. To je emanet, taj ispunio emanet. Ono što preuzme da čuva kod sebe i vrati na kraju. Allah sve nas stvara u dini islamu, je li tako? Rađamo se u dini islamu, u čistoj vjeri. I sa takvom čistom vjerom trebamo doći Allah. Onda smo ispunili svoj emanet na dunjalku po pitanju Allahove vjere. Dakle, trebamo obožavati Allaha dželala. Što je god moguće više, što je god moguće ljepše, bolje. Kako da molimo Allaha subhanahu wa ta'ala da nas učvrsti i da živimo s braćom. Da živimo u džematu. Sada, dakle, ovo drugo predavanje su ti kur'anski ajeti i hadisi. Da ih poslušamo. Da se ne patite, da ne tražite te ajete. Pa ćemo, dakle, vidjeti, onako malo prokomentarisati i vidjeti, dakle, koliko Allah subhanahu wa ta'ala potencira na život i rad u zajednici, na život i rad u džematu. I koliko je opasno cijepati se, odvajati, uništavati i ono malo što imamo. Kaže Allah subhanahu wa ta'ala, i na pojedinim mjestima Allah subhanahu wa ta'ala istovremeno naređuje i opet zabranjuje. Iako, kad se spomene jedno, to automatski ukazuje na suprotno. Ali i pored toga, Allah dželle vala i naređuje i zabranjuje. Da pojača, da ukaže koliko je obaveza držati se džemata, zajednice i koliko je opasno odvajati se od tog džemata. Pa kaže u svima nama dobro poznatom ajetu, 102. ajetu sure Ali Imran, وَعْتَسِمُوا بِحَبْلِ اللَّهِ جَمِيعًا وَلَا تَفَرَّقُوا. I svi se čvrsto držite Allahovog užeta i nemojte se cijepati. Nemojte se poodvajati. Svi se čvrsto držite Allahovog užeta i nemojte se odvajati cijepati. I kaže Imam el-Kurtubi, rahimehullahu ta'ala, Allah naređuje zajednicu, zabranjuje cijepanje, jer je cijepanje propast, a zajednica je spas. Cijepanje, odvajanje, propast. Čućemo iz hadisa. A zajednica, život s braćom, u džematu je spas. Kaže Allah subhanahu wa ta'ala u suri Al-An'am 153. ajetu: Inna hadha sirati mustaqima fattabi'uhu wa la tattabi'u subul fatafarraqa bikum an sabil. Ovo je moj pravi put, pa ga slijedite. Nemojte slijediti druge puteve koji će vas odvratiti od ovog puta. Ovo je moj pravi put. I ovaj nam ajet pojašnjava kakav je to džemat u kojem treba biti. Nije tek tako se okupiti na havi. Kaže Allah dželle vale, ovo je moj pravi put. Inna hada sirati mustaqima fattabi'uhu. Ovo je moj pravi put, pa ga slijedite. Nemojte slijediti druge puteve da vas odvrate od ovoga puta. Kaže Ibn Abbas radijallahu anhuma, ovdje Allah naređuje vjernicima zajednicu i zabranjuje razilaženje, cijepanje. Allah subhanahu wa ta'ala
naredio vjerovjesnicima da budu jedinstveni. Ko smo mi da pričamo jedan protiv drugoga? Da jedan drugome potplićemo nogu. Da razvaljujemo ono što imamo. Kaže Jalla wa ala u suri Šura, 13. ajetu, شَرَعَ لَكُمْ مِنَ الدِّينِ مَا وَصَّى بِهِ نُوحًا وَالَّذِي أَوْحَيْنَا إِلَيْكَ وَمَا وَصَّيْنَا بِهِ إِبْرَاهِيمَ وَمُوسَى وَعِيسَى أَنْ أَقِيمُوا الدِّينَ وَلَا تَتَفَرَّقُوا فِيهِ. Allah vam propisuje ono što je propisao Nuhu i ono što je propisao, što je propisao tebi o Muhammeda i ono što je propisao Musao, Isao i Ibrahimu, da uspostavljate svi vjeru i da se ne podvajate u njoj, da se ne cijepate u njoj. Propisao vjerovjesnicima da pozivaju svi jednom, da svi rade ka jednom cilju. Mi, svako hoće negdje svoju bajtu da ima. Svako poziva sebi. Allahu pozivam. Kaže Jalla wa'ala u suri Rum, opasan ajet, koji govori o pogubnosti cijepanja i zadovoljstva. Ha, nas pet, hoćemo da smo rahat, nećemo s drugima. Bolan, ne možeš tako opstati. Kaže Jalla wa'ala, opasan ajet, sura Rum, 31. i 32. وَلَا تَكُونُوا مِنَ الْمُشْرِكِينَ مِنَ الَّذِينَ فَرَّقُوا وَلَا تَكُونُوا مِنَ الْمُشْرِكِينَ مِنَ الَّذِينَ فَرَّقُوا دِينَهُمْ وَكَانُوا شِعًا كُلُّ حِزْبٍ بِمَا لَدَيْهِمْ فَرِحُونَ. Nemojte biti od mušrika, kaže Jalla wa'ala, 31. ajetu, kraj 31. ajeta. Nemojte biti od mnogobožaca koji su svoju vjeru pocijepali, koji su se u vjeri pocijepali, svaka stranka zadovoljna s onim na čemu je. Iz čega se zaključuje? Kur'anske ajete, ako hoćete najbolje da razumijete, kraj kur'anskog ajeta vrate na početak. Cijepanje u vjeri i zadovoljstvo s onim na čemu se, bez obzira je li ispravno ili nije, na kraju može dovesti do nevjerstva. Kaže Jalla wa'ala, koji su ti koji se udaljavaju, koji se odvajaju od zajednice, od džemata. وَإِنَّ الَّذِينَ اخْتَلَفُوا فِي الْكِتَابِ لَفِي شِقَاكٍ بَعِيدٍ. U suri Al-Baqara, 176. ajet. Oni koji se okreću od knjige, oni su daleko se udaljili. Oni su se daleko udaljili. Oni koji se okrenu od knjige, od ovog pravog puta, sazdan na Kur'anu i sunnetu, oni koji se okrenu, oni su daleko od pravog puta. Oni su daleko od zajednice. Oni se udaljavaju. Pa čovjek se udaljavanjem udaljava od Kur'ana. Udaljava od pravog puta. Ne možeš biti na pravom putu sam. Čućemo hadise da vuk jede odbjeglu ovcu. Šejtan lakše jednog zavodi i odvodi s pravog puta. Pa onaj koji se daleko udaljava od džemata, neće da živi i radi u džematu, on se udaljava od Allahove knjige. Knjiga Allahova ponajviše govori o tome, o životu u zajednici. Pa kaže Jalla wa'ala također u suri Al-Baqara, opet pojašnjavajući koji je to pravi put, koji je to džemat u kojem treba biti. فَإِنْ آمَنُوا بِمِسْلِ مَا آمَنْتُمْ بِهِ فَقَدْ اِهْتَدَوْا. Ako budu vjerovali onako kako vi vjerujete, ashabi, Allah subhanahu wa ta'ala govori i poručuje svima, ako svi drugi budu vjerovali onako kako vi vjerujete, oni kojima je objavljen Kur'an, tada, kako su vjerovali Allahov poslanika alaihi salatu wasalam, i ashabi, svi drugi, budu li vjerovali kao što vi vjerujete, kome sada objavljujem knjigu, faqad ihtadaw, bit će na pravom putu, a fa in tawallaw fa innama hum fi shiqaq. A ako se okrenu od takvog vjerovanja kojim je vjerovao Allahov poslanik alejhi salocom i njegovi ashabi, oni će se udaljiti daleko. I također po drugom tumačenju, kako stoji u tefsiru, neprestano će biti u cijepanju. Shiqaq ima značenje i cijepanja podjele. I mi vidimo. Zato Ibn Qayyim rahimahullahu ta'ala kaže, sve firke, sve frakcije koje su nastale, nastale su iz džehla, iz neznanja.
iz neznanja. Svako hoće da pametuje, volimo pričat, ne znamo šutit, svako hoće da pametuje, sve što se više priča po neznanju, sve što se više priča o Allahovoj vjeri, bez znanja sve se više čovjek udaljava od pravog puta. Ha. Kaže Jalla Vala u suri Al-An'am, innal ladhina farraqu dinahum wa kanu shi'an lasta minhum fi shay. Oni koji se cijepaju u svojoj vjeri, podvajaju u svojoj vjeri, ti nemaš ništa s njima. O Muhammede, ti si daleko od njih. Nećeš da budeš u zajednici, u vjeri, da vjeru u džematu praktikuješ, hoćeš da se odvojiš, Muhammed sallallahu alaihi wa sallam je čisto tebe. Kaže u suri Hajj 53. ajetu, وَإِنَّ الظَّالِمِينَ لَفِي شِقَاقٍ بَعِيدٍ. Također kaže, opet, zulumčari, nasilnici, a nema većeg nasilnika od sebe. Čovjek da bude najveći nasilnik sebi je zasigurno. Sve se na kraju vraća njemu, posljedice. Zulumčari su doista oni koji se najviše udaljavaju i cijepaju. Nemoj biti zulumčar, nemoj se cijepati. Živi s braćom, pusti. Ko je za vojstva neka vodi. Alhamdulillah, kad se ima neko da brine za mene, da mi kaže uradi to, uradi to, ja ću uraditi. Nemoj da sebi dozvoliš da budeš od zulumčara. Doista su zulumčari oni koji se najviše cijepaju i udaljavaju. Na drugom mjestu u suri Sad kaže za mušrike, za nevjernike, belil ladine keferu fi izzetin wa šikak. Naprotiv, nevjerni su oni koji se učine objesnim kada grijeh počinu. Ponosni kada griješe. I oni su oni koji se najviše cijepaju i udaljavaju. Kaže Jalla wa'ala, وَلَا تَكُونُوا كَالَّذِينَ تَفَرَّقُوا وَاخْتَلَفُوا مِنْ بَعْدِ مَا جَاءَهُمُ الْبَيِّنَاتِ وَأُولَٰئِكَ لَهُمْ عَذَابٌ عَظِيمٌ. U suri Ali Imran, 105. majetu, nemojte biti poput onih koji su se pocijepali i podijelili. Kada? Nakon što je znanje došlo. I tako i bude. Ko je čiste duše, ko hoće hajr, kada dođe znanje, slijedi znanje. Ko ima nešto u duši, želi do vojstva, do položaja da dođe, kada učeni ljudi dođu i govore ako hoćeš do položaja, in kramekum inda Allahi atkakum. Kod Allaha je na najvećem položaju, na kojega se najviše boji. Bujrum, o ibadet, bujrum, pokornost. Ne može diplomom, ne može marifetlucima i ostali. Ne, oni hoće, zato se odvajaju. Ne smijemo sebi dozvoliti, čudno je stanje muslimana, i obistunje se hadis da slijedimo druge narode, prethodne narode u stopu. Svi prethodni su se cijepali onda kada im je znanje dolazilo. Kod nas što god je više učenih ljudi, sve se više cijepamo. Što god nam je više znanja, sve se više cijepamo. A svjedoci smo i svjedocite, tako? Danas se optužuju daje za to. Danas se daje optužuju za ovo stanje. A svjedoci ste, i kažem, ja sam svjedok, da oni koji slušaju predavanje od predavanja uzmu što hoće. O tako? Od predavanja uzmu što hoće i praktikuju što hoće i na takav način se pravi fesad. Nered. I kasnije se daje optuže. Čovjek dođe, iznese ti dokaze, pojasniti, teško ti prihvati i dalje. I kažu daj. Bio sam na skupu, na sjelu, gdje se postavljaju pred dajama pitanja učenim ljudima, šehovima. I kažu, ti koji postavljaju, hajde kažem obična braća, kažu, pitaju šeha, kako da mi odgojimo daje koji se vraćaju iz arapskog svijeta? Ono što su naučili tamo, ne mogu to oni ovdje tako prenositi. Ovim riječima. Kaže jedan, imate li vi kao profesori, imate li vi kontakt sa vašim učenicima kada završe školovanje? Kaže, to su hiljade studenata koji će imati, imamo onako s pojedinima s kojima smo se družili. Kaže, zbog toga što nemate kontakt s njima, ne znate što oni radi na terenu. Kakav fesaciju? A svi dobro znamo da oni koji slušaju, da uzimaju od ponuđenog što hoće, ostavljaju što hoće.
Pa nemojmo sebi dozvoliti, kad god nam dođe znanje, da se mi razilazimo sve više i više. Kaže Dželle Vala u ovom ajetu, također opasan ajet. Kaže u ovom ajetu, وَاُلَٰئِكَ لَهُمْ عَذَابٌ عَظِيمٌ, i takvima pripada bolna patnja. Nemojte biti poput onih koji su se pocijepali, podijelili nakon što im je došlo znanje, i takvima pripada bolna patnja. Znajte da nemojte biti, ako budete, znajte što vas čeka. I kaže Jalla Vala u suri Yunus, وَلَا يَزَالُونَ مُخْتَلِفِينَ إِلَّا مَنْ رَحِمَ رَبُّكَ, i neće prestati se razilaziti osim oni kojima se smiluje tvoj gospodar. Dakle, nije, kako nam se često govori, milost je u razilaženju. Evo, kaže Allah subhanahu wa ta'ala, neće prestati se razilaziti osim onih kojima se smiluje tvoj gospodar. Oni će biti na džadi, oni će biti jedinstveni. Dakle, pogledajmo koliko, ja sam ne znam koliko ste zapisali, 11 ajeta izvadio, koji govori o obaveznosti života u zajednici, u džematu, rada također, i opasnosti cijepanja, odvajanja. Koliko je to pogubno. Hadisi Allahovog poslanika alihi salatu sam također brojni. Hadis Ibn Abbas radijallahu anhuma kod imama Tirmizije i vjerodostojanja. Poznat svima nama. Kaže Allahov poslanika alihi salatu sam, Allahova ruka je nad džematom. Jedullahi ma'al džemah. Ili Allahova ruka je sa džematom. Šta to znači Allahova ruka? Jeste, kažemo Allahova ruka. U komentarima također kaže, to jest Allah pruža, spušta podršku, pomoć džematu. Ne spušta tamo pojedincima. Džemat, zajednica je preča da se pomogne. Predno se daje džematu nad pojedincima. Allahova ruka je nad džematom. Hoćemo Allahovu podršku, hoćemo Allahovu pomoć, ne možemo cijepajući se zadobiti. Hadis Omera ibn al-Khattaba radijallahu ta'ala, kod imama Ahmeda, Tirmizije, Ibn Mađe i drugi, šejh Albani ga ocijenio vjerodostojnim, kaže Allahov poslanik alihi salatu wasalam, onaj koji od vas želi da uživa u džennetskom izobilju, neka se drži džemata. Onaj koji želi sutra da bude u džennetu, neka se drži džemata. Jer šeitan je s jednim, dok je sa dvojicom teže. Šeitan će jednog zavesti, pa ga može odvesti do dijela zbog kojih će mu biti zabranjen džennet i džennetsko izobilje. Ako hoćeš džennet i džennetsko izobilje, drži se džemata. Šeitan tu teže prolazi. Nu'man ibn Bešir radijallahu ta'ala prenosi da je rekao Allahov poslanik alihi salatu wasalam, sa džematom je milost dok je u cijepanju, dijelenju kazna. Allah pušta svoju podršku, pomoć, milost na džamat, a na pojedince teško. Naprotiv, u cijepanju koji se pogotovo namjerno cijepaju da bi rastalili nas, da bi rastočili snagu, ko Bog da, o tome ćemo još sutra govoriti, oni mogu očekivati kaznu samo. Kako bilježi Abdullah ibn Ahmed, sin imama Ahmeda, u svojim dodacima na Musned, hadis je dobar. Ebu Darda radijallahu ta'ala prenosi da je rekao Allahov poslanik alihi salatu sam, drži se džemata jer vuk jede izdvojenu ovcu. Drži se džemata jer vuk jede izdvojenu ovcu, i hadis je hasan sahih. Haris el-Eš'ari radijallahu ta'ala prenosi da je Allahov poslanik alihi salatu sam rekao, naređuje vam petero što je meni Allah naredio. I na prvom mjestu kaže džemat. Naređuje vam džemat, da se držite džemata, da se držite zajednice. Enes radijallahu ta'ala kaže, prenosi Allahov poslanik, kaže Allahov poslanik alihi salatu wasalam, kod kojeg muslimana se nađe ovo troje, u njegovom srcu se neće nastaniti bolest koja će ga odvesti s pravog puta. Kod koga se budu nalazile ove tri osobine, njegovo srce će ostati postojano na pravom putu. Kaže Allahov poslanik alihi salatu wasalam, iskreno činjenje dijela Allahu, iskreno obožavanje Allaha, savjetovanje nadređenih, i oni su za savjeta i zna se kako se savjetuje, ako bude vremena sutra malo progovoriti o tome, i pridržavanje za džemat muslimana. Pridržavanje za džemat muslimana. Ibn Mas'ud radijallahu ta'ala prenosi da je rekao Allahov poslanik alihi salacom kod imama Buhari hadis, ne razilazite se, jer doista oni
koji su bili prije vas, razilazili su se pa su uništeni. Nemojte se vi razilaziti. Oni koji su bili prije vas, oni su se razilazili, cijepali pa su uništeni. Ebu Hureyre radijallahu talan prenosi da je rekao Allahu poslanik alihi salatu oslam, doista je Allah zadovoljan da se kod vas nađu tri osobine, a prezire kod vas druge tri osobine. Pa kaže, zadovoljan je da samo njega obožavate, da mu nikoga ne smatrate ravnim i zadovoljan je da se čvrsto držite Allahovog užeta, da se čvrsto držite zajednice i da se ne cijepate. Prezire vam, rekla kazala, prezire vam rasipništvo i prezire vam mnogobrojna pitanja. Zatim, svima nam je dobro poznato, ibadet u džematu Allah subhanahu wa ta'ala više vrednuje, je li tako? U namazu. Namaz u džematu 27 puta. I svaki ibadet koji se radi u džematu s braćom, svako djelo, svaki hajli projekat, ako Bog da, očekivati je bereket iz toga. Allah je dao bereket u namazu koji se obavi u džematu do 27 puta. I svako djelo koje se radi u džematu, džematski isplanirano, ako Bog da, bit će beričetno. Zatim, malo prije rekao, alhamdulillah, kad ima neko da se brine za nas, da mi kaže uradi to, kao što imam, jel tako, snosi sve naše greške. Snosi sve naše greške kada klanjamo za njim i pogriješimo. On sjedne, mi ustanemo na treći rekat, pogriješimo. Ali je naš namaz ispravan. Jel tako, mi se vratimo, namaz je ispravan. Nećemo činiti seđdu sehva, klanjamo za imamom, on snosi naše greške. Dakle, džema, a da smo klanjali sami, pogriješili, morali bismo ispraviti tu svoju grešku. U džematu, džemat, kako je rekao Alija radijallahu ta'ala, makar imao i grešaka, bolji je od pojedinca koji misli da nema grešaka. Ti, ja, peti, deseti, kad smo sami, kada pogriješimo, nema ko preuzeti naše greške, nema nas ko ispraviti, popraviti. Dočim kada smo u džematu, popravljaju nas, snose naše greške. I u ovome također posticaj onima koji vode udruženja džemate da ostanu na svojim mjestima. Ma kakva bila iskušenja, dolazila od džematlija, dolazila od članova, neka ostanu na svojim mjestima. Najbolje je biti imam, jeste vrijedno biti muezin. Naćemo desetine hadisa koji govore o vrijednosti ezana i nagradama koje čekaju muezina na sudnjem danu. Poznate hadis kod imama Muslima da će sa najdužim vratovima biti muezini na sudnjem danu. Zbog čega? Ste čitali komentar? Zato što nije rečena nagrada kakva je. Pa će iščekivati nagradu, pa će izduživati svoje vratove kada će više ta nagrada dođe. Pa će biti ljudi s najdužim vratovima i brojni drugi. Da kogod se odazove na namaz, klanja, jer je čuo ezan, mu ezin ima nagradu svih njih, koji god se odazvao. Međutim, poslanik alejhi selam je uvijek bio imam. Uvijek bio. I to je dokaz da je imam biti bolje od muezina. Bez obzira koliko je vrijedno biti muezin, imam je bolje biti. Pa onaj koji vuče džemat, koji radi za džemat, koji je prijesednik, sekretar ili šta već, imam u džematu, neka ostane, neka sabura, to je vrijednije. Zatim, što je veći broj, nemojmo se cijepati, nemojmo se dijeliti, što je veći broj džemata, što je džemat brojniji i namaz je bolji. Došlo je u hadisu, dvojica kada klanjaju, jedan imami drugom, je kod Allaha vrijedniji, Allahu draži od četverice koji klanjaju zasebno. A kada četverica klanjaju, gdje im jedan imami, trojici, ostaloj, je bolji od osmerice i Allahu draži od osmerice namaza, osmerice koji klanjaju zasebno. Namaz osmerice gdje im jedan biva imam je Allahu draži i kod Allaha bolji od namaza stotine koji klanjaju sami. Zato trebamo biti u džematu. I konkretno namaz obavljati, ali isto tako svake druge projekte raditi u džematu sa džematom, a ne izdvajati se. Svi drugi projekti su osuđeni definitivno na propast, prije ili kasnije. Allah to ne pomaže.
Allah ne pruža podršku tome. Poznato vam je šta je bilo za vrijeme ashaba, pa su radi džemata ostajali. Govoreći izdvajanje, cijepanje je gore. Zatim hadis s kojim smo počeli prvo predavanje kojeg sam spomenuo, nikada se neće sakupiti ljudi u nekoj od Allahovih kuća, učiti Allahovu knjigu, izučavati je, a da neće se spustiti sekinet, milost, meleki i Allah ih spomenuti. Nikada se neće sakupiti ljudi. Ovo nije rečeno za pojedinca. Ako Bog da ima nagradu i pojedinac kad uzme Kur'an, čita, izučava, proučava, radi, ima nagradu. Ali ovdje je rečeno, međuteme, a kaumun, nikada se neće narod, ljudi sakupiti. Sakupiti u zajednici. Izučavati, proučavati, a da ovo ne zna se koje je bolje od kojeg. Smiraj, da si smiren, da te nadvije Allahova milost, meleki, da dove. Kada se kaže da nadkrile meleki, također u jednom od komentara učenjaka, kako se spominje u Furu i Zahiri, da meleki spuštaju svoja krila iz zadovoljstva s onim što se, o čemu se govori i što se izučava na takvim skupovima. Da su meleki zadovoljni time. Drugi komentar, da meleki dižu svoje ruke dove za takav skup. Ne zna čovjek šta je bolje. Međutim, u hadisu je rečeno, sakupit će se ljudi. Pojave koje ruše džemat, kratko. Neznanje, opet. Neznanje. Nismo svjesni svega ovoga. Nismo svjesni šta je sve potrebno da se radi u džematu, da se živi u džematu. Ko šta treba da poznaje. Ne može se tek tako lutati. Nismo svjesni šta je džemat. Pa se okupljamo počesto i na neispravno. Kažu, hajmo, Alija nek je više vojske, jel tako? Hajmo, nek nas je više. Ha? Ne može tako. Tevhidul kelime, ala kelimeti tevhid. Ujedinjenje riječi na riječima tevhida, tako biva. Ujedinjenje naših riječi biva na riječima tevhida, na obožavanju Allaha dželle vala jednog jedinog. Kada se kaže tevhid, misli se na tevhid Allaha i na tevhid slijedjenja poslanika. Ha? Na tevhidu, obožavanju Allaha jednog jedinog i na slijedjenju poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wasallam jednog jedinog. Na to, kad se kaže tevhid, na to se misli. Obožavanju Allaha jednog jedinog i nikoga drugog i slijedjenju poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wasallam i ne davanje prednosti nikome drugom nad njim. Uvođenje novina. Džemat jeste hak, pravi put. Ne može novotarija da bude džemat. Džemat jeste ono s čime je došao poslanik alejhi selam. Ono za što Allah kaže, ovo je moj pravi put. Kur'an. Ne može novina da bude pravi put. Zato svako uvođenje novina odvodi od pravog puta. Cijepa zajednicu, cijepa džemat. I iz prakse to znamo, je li tako? Teško s takvima nad zajedničku. Davanje prednosti razumu nad Allahovom riječu. Jer riječima Allahovog poslanika alihi salatu oslom bolje, odnosno da kažem, mudrovanje. Mudrovanje. Nije to za ovo vrijeme, ostavit ćemo to kasnije, bolje je sada ovo i slično. Allah subhanahu wa ta'ala objavio nam je vjeru, dobro znao kakvi ćemo biti prije nego nas je stvorio. Nemojmo mudrovati sebe. Allah je znao kakvi ćemo biti. I objavio vjeru i zapečatio vjeru. Olakšao je maksimalno. Morao jer će biti naroda do sudnjega dana. I ta vjera, da bi se nad nekim uspostavio dokaz, to mora da bude za njega shvatljivo, lahko prihvatljivo. Ne možeš narediti nešto što niko ne može da praktikuje i sutra reći i kažnjavati. Nisi uradio, bit ćeš kažnjen. Ne, već mora biti maksimalno lahko, olakšano, da svako može raditi, pa onaj koji ne uradi, nad njim je uspostavljen dokaz i zaslužuje kaznu. Allah olakšao. Nema potrebe da mi olakšavamo više. Nema potrebe. I okupljajmo se na krucijalnim stvarima, na temeljima. To postavimo kod sebe prvo, pa kasnije druge stvari rješavati. Zatim, rasprave. Sigurno je ono što cijepa džemat.
Pogotovo mi kakvi jesmo neuki. Hoćemo mi da jedan drugome vazimo. I zasigurno to dovodi do cijepanja. Kaže, evo, kako da mi odgojimo daje. Kako da mi prevaspitamo daje. Pretjerivanje u vjeri također dovodi do cijepanja džemata. Pretjerivanje u vjeri. Smatranje da je nešto bolje od onoga s čime je došao poslanik alejhiselam. Da je nešto bolje, da se nešto može više. Najbolja uputa je uputa Muhammeda alejhiselatu vesselam. Pristrasnost, slično, kao davanju prednosti nečemu drugom nad poslanikom alejhiselam. Pristrasnost, mezhebu, pristrasnost, džematu, pristrasnost, hođi ovome petom, desetom, da i kogod da je. Poznati su nam počeci sure El-Huđurat. O vjernici, nemojte ići ispred Allaha i njegovog poslanika, odnosno ne odlučujte se ni za što. Ne možete imati svoj stav, svoje mišljenje dok ne upitate Allaha i njegovog poslanika o tome, odnosno dok ne konsultujete Kur'an i hadis. Pa u drugom ajetu još opasnije. Nemojte izdizati svoj glas iznad poslanikovog glasa. Jeste, za vrijeme Allahovog poslanika, alihi salucam, je bio doslovno propis da se ne smije izdizati glas kada se razgovara s poslanikom, alihi salucam. Kažu komentatori, dobro, nakon njega, nakon smrti, da se ne izdiže svoj stav iznad poslanikovog, iznad onoga s čime je došao poslanik. Šta se kaže na kraju ajeta? En tahbata a'malukum wa antum la tashkurun, da vaša djela ne bi bila poništena u potpunosti, da vi to i ne osjetite. Izdizanje, smatranje da je nečije mišljenje bolje od poslanikovog sallallahu alejhi ve sellem mišljenja. Kažu, jes rekao poslanik, bit će kako ja kažem. Ima takvi koliko hoćeš. Želja za položajem i vlašću, za zlatnom stolicom, da Bog da se slomila i polomila. Mnogi u džematu kažem, inne kremekom indallahi etkakum, ako želiš da budeš na položaju, na mjestu, budi bogobojazan. Predzadnji dan, brat zna, boravio u Medini, šehova, učenjaka imaš koliko hoćeš. Predzadnji dan, prije nego li ću krenuti kući, sjedili smo sa unukom od starog Šenkitija, koji ima tefsir, od Vaul Bejan, preselio on davno. Ne, dakle, ovaj koji je živ. Njegov unuk predaje tefsir, inače, na fakultetu Kur'ana šarijata. Pa kaže, rekao nam zlatan savjet, sinko, meni i drugima, kada se vratite, sa svima radite. Gdje god možete popraviti islam, proturiti od islama, popraviti stanje, radite sa svima. Ali s onima za koje vidite, primijetite, smatrate da se najbolje drže vjere, s njima najčešće budite. Međutim, kaže ove zlatne riječi, nemoj sinko, kada dođeš, odmah za stolicu, da si upročelj. Kaže, godinu dana dolazi i za vratima sjedi ili čisti, metlu i čisti. Ali na vrijeme dolazi, na vrijeme odlazi. Pa će oni nakon godinu dana reći, ovaj čovjek je najpreči da sjedi ovdje. Međutim, mnogi odmah čim dođu, hoće položaj, hoće vlast. Nisu možda ni sposobni za to. I cijepaju. Pričao sam, kad sam bio u Malmeu, u onom drugom džematu, tako, kod braće Arapa. Slučaj šeha Albanija i onoga tekfirovca iz Jordana, je vam poznato? Tekfirovca. Do čega ga je dovelo? Hoće vlast. Tekfirili sve redom. Niko nije musliman. Kažu, doće vama šejh Albani. Razgovarat će on s vama. On će vama dokazati da je to neispravno. Će mu pozivati. Kažu, neka već dođe da i njega odradimo. Pa je došao Albani, šejh Albani, rahimahullahu ta'ala, jedno večer raspravljao, kažu, cijelo večer raspravljamo, ujutru sabah, čuje se ezan, šejh Albani u džamiju, mi kući. Ništa klanjan za njima, mi kući. Drugo večer raspravljamo, sabah, šejh Albani u džamiju, mi kući. Treće večer raspravljamo, sabah, svi u džamiju. A šejh Albani, poznato je bilo kod njega, kad se raspravlja, ili on postavlja pitanja, ili drugi postavlja pitanja.
On postavlja pitanja i kaže samo sa srede sobe u ćošak te satjera. Samo pitanje po pitanje, pitanje po pitanje u ćorsokak. Ne može se izvući. I kaže, otišli smo svi u džamiju. Šejh Albani kada je otišao, vratio se u Siriju, jedan je počeo da nas ponovo saziva. I kažu, nije ispravno ono čemu je on pozivao, čime je dokazivao. Hoću ja ponovo da se mi okupimo. Glavni koji je bio, koji ih je vodio, kaže, vala mene ubijedio. Tebe ako nije ubijedio, doći on opet. A šta je ovaj? Ovaj je htio. Nije mogao tada, dok je bio drugi vođa, nije mogao da zadobije, makar na dalaletu, u batilu, u laži, hoće da bude vođa. Zato naši prethodnici kažu, Selef Salih, bolje ti je biti zadnji u karavani koja je na istini, nego prvi u karavani koja je na laži. Ovaj hoće da bude bez obzira gdje. Pa čim je ovaj glavni stišao sa stolice, hoće on da zaskoči. Kaže, vala mene ubijedio, nas je ubijedio, tebe ako nije ubijedio, doći on opet. Kad je došao šejh Albani opet, kažu šejh, ima jedan koji je ponovo okupio. Kaže, zov tega. I prvu večer raspravlja. Ubijedio ga šejh Albani, međutim, neće da prihvati. Šejh Albani postavljao pitanja i u ćošak. Drugo večer dođe on, kaže, hoću ja da postavljam sad tebi pitanja. On šejh Albani, koje bi postavljaj? Međutim, on postavlja pitanja i sam sebe u ćošak. I treće večer, opet pitanja i vidi se. To je šejh Albani, jasno je. Međutim, on nije odstupao od svoga. Hoće stolicu. I kažu, ovo je pričao profesor hadisa na fakultetu šerijata u Rijadu. I kažu, poslije ti momci su se bavili mnogo čime, avanturama, pravili eksplozive i ostalo. I na kraju su pofatani. I taj, Mervan, njemu je bilo ime Mervan, i u zatvori. Kažu, to je u Jordanu bio prvi slučaj da neko malo učeniji dođe u zatvor. Da malo učeniji dođe u zatvor. Upravitelj zatvora se izgubio. Ne zna kako s njim da postupi. Učen čovjek došao u zatvor. Šta će? I kaže, nikoga kao njega nije gotivio. Svi ostali su poznato u ćelijama iza rešetaka. Njemu je dao sobu. Sjedi u sobi i badeti. Kad god žena hoće, dođe mu porodica. I ovaj Mervan, šeitan mu došao, ili je, ne znam, on šeitana obrlatio, ne zna se ko je. Žena kad je došla, kaže, skini ti svoju odjeću meni, da ja obučem, da izađem iz zatvora. A svoju ženu je ostavio u ćeliji. Svoju ženu, koliko je voli. Izašao, međutim, ovaj koji stražar pored vrata stojao, primijetio, ušla žena, iznose kako voda žena. I nije visina, niti širina odgovarala. Kad je izašao, kad je izašla osoba, drugačije voda, kaže, uhti, sestro, stani, ovaj ne staje. Drugi, treći put ne staje, vidi čovjek da nešto nije u redu. I vidi. Mervane, šta to radi? Nikome nisam dao što sam tebi dao. Upravitelj se izgubio. Sad još više. A kako je stanje tad bilo, imao je zamjenika koji nije bio musliman. Kaže, pusti ga meni. Pusti Mervana meni. Kaže, Mervane, hoćeš da izađeš iz zatvora? Vidim, čime se sve baviš? Začim sve posežeš. Hoćeš da izađeš iz zatvora? Kaže, pa eto, hoću. Kaže, nije problem, izađeš. Ali nećeš izaći niko musliman, niko židov, niko kršćanin. Izaćeš ko ateista. I izašao. Ko ateista. Kaže ovaj profesor hadisa, bili smo na umri u Mekki. Čuli smo da je izašao Mervan iz zatvora. I čuli smo šta širi, čemu poziva. Pa smo požurili da se vratimo u Rijad. Da sjedimo s njim i kad smo sjeli, on se s nama ismijava, kaže, zar je moguće da vi vjerujete u Boga?
I odakle, dokle poganluk mu otišao, Ekreme kumullah možda nije za spomena, ali da vidimo dokle sve strast i pristrasnost, pogotovo laži, može čovjeka da odvede. Znao je dobro da crta slika, pa je crtao nage žene i na stidnom mjestu pisao Allah. Do čega čovjeka strasti laži mogu odvesti? Nisam dalje istraživao, slušao sam ovog šeha kad je govorio. Znači, želja za položajem i vlašću sigurno prave pometnju u džematu. Cijepaju džemat. Loš govori napad na ulemu, sigurno. Kada nam obezglave ulemu, onda s nama će lakše. Slijedjenje prohtjeva i strasti, slijedjenje drugih naroda također. Posljedice cijepanja, udaljavanja, razilaženja jednih od drugih. Gubljenje snage, definitivno. A danas smo više nego ikad potrebni snage, moći. Da zaštitimo se. Svakodnevno, na svakom koraku se nama čini nepravda, nasilje. Mi smo uvijek dežurni krivci za sve. Što god hoće, zato nas iskoristi. Dokle više? Sami smo sebi krivi. Sami sebi činimo nasilje, jer sami svoju snagu slabimo, tako što se udaljavamo, cijepamo. A zasigurno gubljenje snage je posljedica cijepanja, udaljavanja jednih od drugih. Duševni i svaki drugi poraz. Prvo ćemo, kada se udaljimo, kada i ono što imamo rastočimo, biti duševno poraženi, onda definitivno i na svakom drugom polju ćemo doživjeti poraz. Oslabit će naša vjera, definitivno. Vjera ustrajava se u njoj, drži se vjere u džamatu. Kada se izdvojimo, kada se pocijepamo, naša vjera će zasigurno oslabiti. Nestaće ljubav među nama. Svjedoci smo, tako? Svjedoci smo toga. Teško je, mi smo stvorenja ipak, ljudi smo mi. Kada ti neko nešto uradi, kada o tebi priča, ono što si ti godinama gradio, skupljao, sikirao se, noći ne spavao, neko razvali odjedan put. Teško je da čovjek može tako lako da pređe preko toga. Allah dželle veala, Allah je savršen i potpun. Allah subhanahu wa ta'ala je jedini koji, kada čovjek pogriješi i popravi se, pokaje, Allah ga još više voli. Nismo mi takvi. Kod nas, kad ti brat nešto uradi, kažeš, dobro, ahi, halali ću ti, ali znaj ono što je bilo između mene i tebe, toga više nema. Mi smo stvorenja. Ali Allah, dželle veala, je Allah, gospodar svih svjetova. Kada se rob pokaje, Allah ga još više voli. Jel tako? Poznato nam je hadis da se Allah raduje teubi svoga roba više nego što se neko od nas raduje svome opstanku na ovome svijetu. Dakle, zasigurno gubljenje i nestanak ljubavi. A kaže poslanik alihi salatu wasalam, nećete ući u džennet sve dok ne budete vjerovali, a nećete vjerovati sve dok se ne budete voljeli. Nećete vjerovati, ne možemo vjerovati, ne možemo popravljati svoju vjeru, graditi, jačati svoju vjeru sve dok ne budemo jedan uz drugoga, sve dok se ne budemo voljeli. Za postavljanje rada na Allahovom putu, za Allahovu vjeru, definitivno, kada se pocijepamo. I dakle, zasigurno otvaranje vrata neprijatelju. Otvaranje vrata neprijatelju, da se neprijatelj s nama igra ko mačka s mišem, ko djeca mala s loptom i slično. Ako hoćemo, dakle, da se sačuvamo svih ovih definitivno pogubnih posljedica, moramo biti zajedno u džematu, živjeti i raditi, potpomagati se, savjetovati, imati jedni od drugima lijepo mišljenje. Ako Bog da, o tome ću govoriti sutra, koje od vas u mogućnosti da dođe malo detaljnije o tome. Kulu kavli hada ustakle ali velikom ustakviru i nekom kvala gafor rahima. Ako ima neko nešto da pita, bojro. Tako je, sad smo dosta toga, ali što se nama često posputava braći koji hoće da rade, poput, na primjer, evo, konkretna SDO,
Kaže, vi cijepate džemat, neki džemat koji možda ima 500 članova, nema aktivnosti, onda lalac na notarijama i sad ljudi prihvatili misle da je to taj džemat koji se često spominje, džemat društva iz džemata zajednice, a da nije, na primjer, džemat koji se radi, koji manje ljudi nekom, kao poput SDO-a, koji manje ljudi rade ispravno oči na Kur'anu i Sunnetu. Da nam pojasnite što je samo to, znači, razlika tu džemat, šta je, koji je to džemat? To džemat bilo, kako da je bitno da imamo članstvo i na notarijama je svojila džemat na Sunnetu, pa makar bilo dvojica ljudi. Rekao sam, džemat je dakle ono što je na istini, ono što je na pravom putu, ono što je na Kur'anu i Sunnetu. To je džemat. Kako kažu učenjaci kada govore o tome, makar se i tijela razilazila, makar li tijela ne bila jedno uz drugo. Ha? Mi smo jedne ideje i na tome smo i gradimo i pozivamo tome, makar se razilazili u mjestima, makar ne živjeli u jednom mjestu. To je džemat. Antel džema'a, volev kunte vahdek. Ti si džemat, pa makar bio sam, ako pozivaš istini. Ako pozivaš istini. Drugi su u jezičkom značenju džemat. Okupili su se, međutim, Allah subhanahu wa ta'ala kaže va'tesimu bihablillahi džami'an. I svi se čvrsto Allahovog užeta držite. U pojedinim komentarima stoji Kur'ana. Onoga s čime je došao poslanik sallallahu alejhi ve sellem, toga se držite čvrsto i nemojte se podvajati od toga. Ono treba pozivati sve na lijep način. I te druge koji su okupljeni, na čemu jesu okupljeni, treba pozivati na fin način. Cilj nam je svima, ovo nije govor samo za nas, ovo je govor za sve muslimane. Prije svega za nas koji savijamo koljena, dolazimo da učimo, prvi mi se trebamo podučiti ovome. Da mi ne razvaljujemo jedni drugi. Da mi ne radimo jedni protiv drugih. A onda pozivati sve druge, sve muslimane. Ne treba praviti klasifikaciju, brat je samo onaj koji dođe na predavanje, onaj koji dođe klanja i ode nije na predavanje, on nije brat. Ne, svi muslimani koji su pokorni Allahu, u osnovama vjeri, oni su nam braća. Oni su s nama. Pogotovo dakle ovo vrijeme vidimo kako je. Oni koji su u Bosni, koji su bili u Bosni prije pola godine kada se tako lahko i hapsilo i privodilo bez ikakvog opravdanja, držalo po zatvorima, vidjeli smo šta nam znači podijeljenost. Nismo nikoj ništa, nikakve snage. S nama igraju kako hoće. Pa ako nas neće Kur'an i Sunnet podstaknuti da se ujedinimo, onda makar stvarnost naša u kojoj živimo. A svjedoci smo. Svjedoci smo kogod se odvojio od džemata, od zajednice, kogod se odvojio od učenja, izučavanja vjere, prije ili kasnije popustio vjeri, a neko skroz otišao. Kažemo opet, zar smo mi boljeg imana od ashaba? Ashabi se u kući Arkama ibn Arkama družili, sastajali, učili, izučavali, slušali. Tamam da dođemo, da sjedimo, da pijemo kahvu, da popričamo. Iznesem problem, imaš iskustva, prevazišao si taj problem, da me posavjetuješ, makar i da se na tome okupimo. Vama je, nisam htio da odužim, poznat hadis da je rekao poslanik alejhi selam, učite Kur'an sve dok ste zajedno na tome. Kad počnete se razilaziti u učenju Kur'ana i tumačenju Kur'ana, ostavite. Dakle, nemojte učiti Kur'an ako će to dovesti do vašeg udaljavanja jednog od drugog. Pa vam je poznat slučaj, u jednom hadisu se spominje za Ibn Mas'uda, u drugom hadisu za Omera. Da su čuli kako drugi koji je klanjao uči suru, Omer, radijallahu ta'ala, da je čuo suru Furkan. Kaže, dok je klanjao, htio sam ga ščepati, kako uči. Ali osaburao sam dok završi s namazom. Čim je završio, ko te naučio tako? Ajmo, kaže poslanik. Poslanik? Mene je naučio drugačije. Ajmo do poslanika. Kaže, šta je Omere, šta si takav zadijan? Kaže, slušaj ga kako uči suru Furkan. Kaže, pusti ga Omer, neka uči. Uči. Završio koliko je učio. Omer sav pocrvenio, sluša, drugačije uči. Kaže, Omere, tako je objavljeno. Poslanik Ali sam kaže, tako je objavljeno. Uči Omere ti. Omer uči, završio. Omere i tako je objavljeno. Nemojte, čak dakle, ako će učenje Kur'ana, pogotovo tumačenje Kur'ana, u koji se mnogi upuštaju, a nisu dostojni toga i sposobni za to, ako će nas to dovesti, staćemo s ovim, prećemo na nešto drugo.
Počesto mi i drugi koji nas pozivaju da se ujedinimo, da budemo jedinstveni, i svi smo mi za to i hoćemo. Međutim, oni odmah postavljaju ona pitanja koja su škakljiva. Pa nemoj živ bio. Toliko stvari u kojima se slažemo. Hajde da brojimo stvari u kojima se slažemo. Vidjet ćeš da ih je daleko, daleko više. On odmah me uluti. Odmah dizanje ruku. A ovamo jedan gospodar. Allah. Gdje da vidim šta znaš o Allahu? Pričaj o Allahu. Da vidim koliko poznaješ Allaha. Koliko poznaješ poslanika. Koliko poznaješ njegov životopis. Tako dakle da... Pojenta je, o tome će ako Bog da biti govora sutra, možda na prvom ili drugom predavanju, da svako od nas treba zasukati rukave. Daja, profesor, doktor, kogod dođe ovdje, šejh Safet, on vam ne može čarobnom palicom promijeniti vaše stanje. Ni naše stanje, ni petom, desetom mjestu. Svako od nas mora zasukati rukave i dati od sebe maksimum. Pomagajući svoga brata, pomažemo sebe. Jačajući džemat, popravljamo prilike svima nama. I nemojmo to nimalo smatrati izgubljenim, ni vremenom, ni novcem, bilo čim. Kasno je, hoćete odmarati, ako Bog da biće sutra vremena. Allahu, Allahu.